Film Darka Nikolića, Jedini izlaz, premijerno je prikazan ove srede u bioskopima, a vama evo mogućnosti da samo malo zavirite u trailer. Šta je posljednje čega se sjećaš? Šta je sa Lukom i Sanšom? Gde su oni? Sud proglašava Srđana Stefanovića krivim za teško delo protiv opšte sigurnosti. Ja sam inspektor Dejan Štrbac. Zašto vas je Nataša zvala? Ne vjeruj u iznenadnu smrt čovjeka koji ti duguje milion eura. Pogledaj ovo. Jesi ti imao nešto s njom? A ti stvarno misliš da bi te prevario s pripravnicom iz naše firme? Pa ću ti mater za ovo. Moram da im kažem. Nisam ja čovjek sa kojim ti treba da razgovaraš. S kim da pričam, jel čuješ? Mi smo vezani za uvek. Pa,